Ruske trupe imaju neophodne resurse da lako pređu u ofanzivu na ukrajinsko pozorište operacija, rekao bivši američki obaveštajac Tony Schafer u intervju za YouTube kanal Jadgin Freedom. Mislim da je to neizbežno. Nalazimo se na tački kada će Rusi početi polako i pažljivo da se kreću napred, rekao je on. Prema rečima stručnjaka, već je očigledno da su oružane snage Ukrajine poražene. Primijetio je da je njihova kontrofanziva bila neuspješna i da nije išla po planu i priznao da bi u bliskoj budućnosti moglo potpuno da prestane. Istovremeno, Schafer je napomenuo da su ruske trupe spremne da ponovo preuzmu inicijativu i da imaju neophodne rezerve za pokretanje ofanzivne operacije u doglednoj budućnosti. Od početka juna oružane snage Ukrajine pokušavaju da napreduju u pravcu Zaporožja, Južnodonjecka i Bahmuta, ubacujući u borbu obučene jedinice od strane NATO i naoružene NATO opremom. Kako je naglasio Putin, nisu uspjeli da ostvare značajne uspjehe ni na jednom sektoru fronta. Prema rečima ministra odbrane Sergeja Šojgua, samo u septembru gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su više od 17.000 ljudi i preko 2.700 komada oružja.